Basketaši Pirota 3x3 osvojili su treće mesto na Challenger turniru FIBA svetske serije u Samoboru u Hrvatskoj. Prvog dana u kvalifikacijama i takmičenju po grupama ostvarili su 3 pobjede i 1 poraz. Između ostalih pobedili su i svetske prvake ekipu UBA i tako im se revanširali za poraz na završnom turniru Roda 3x3 prvenstva Srbije. Drugog dana u četvrtfinalu posle produžetka pobedili su ekipu Utrehta iz Holandije sa 21-20. U polufinalu su se namerili na ekipu Marijampolja iz Litvanije. Čudan sudijski kriterijum išao je na ruku basketašima iz Litvanije, koji su pobedili sa 22-15. U velikom finalu UBA sa 21-16 pobedio Litvance i tako potvrdio da je trenutno najbolja ekipa na svetu. U šestom kolu Srpske ligi Istok Radnički je na gostovanju u Vlasotincu savladao domaću Vlasinu sa 1-0. Iako su Beli imali mnogo izglednih prilika, gol odluke na Rosulji postigao je Nemanja Mančić. U narednom kolu Radnički dočekuju Pirot u Pčinju iz Trgovišta. U petom kolu zone Istok, Pirotsko jedinstvo je na gostovanju u Borskoj Slatini savladalo ekipu OFK Slatine sa 2-1. Golove za Novomalce postigli su Petković i Luka Vasov. U narednom kolu, naredne nedelje, jedinstvo u komšijskom derbiju dočekuje ekipu Rajko Mitić iz Bele Palanke. U četvrtom kolu Prve lige Srbije za fudbalerke, ženski fudbalski klub Radnički 2014 je poražen u Starim Banovcima od ekipe Prave dame rezultatom 2-0. U narednom kolu naše fudbalerke dočekuju lidera prvenstva, ekipu Milutinac 2023. Košarkaši Pirota zauzeli su treće mesto na memorialnom turniru Milan Milošević Mica koji je održan u Nišu. Bez Đonića i Filipovića koji su imali obaveze za ekipu Pirota 3x3, košarkaši Pirota prvog dana poraženi su od košarkaškog kluba Niš rezultatom 96-77. U utakmici za treće mesto Pirot je bio bolji od niškog srpskoligaša ekipe Marinos rezultatom 69-52. U sklopu priprema za novo prvenstvo, rukometašice Pirota učestvovale su minulog vikenda na turniru Kup Kmeta u Slivnici u susednoj Bugarskoj. Sa podmlađenim sastavom, naše rukometašice doživele su 2 poraza. U polufinalu su ubedljivo poražene domaće Slivnice, a u meču za treće mesto od ekipe Zaječara. Prvo mesto na turniru osvojila ekipa Panorame iz Grčke, koja u finalu savladala Slivnicu. Džudisti kluba IPO 010 iz Pirota osvojili su 11 medalja na međunarodnom turniru kluba Levski koji je ovog vikenda održan u Sofiji u Bugarskoj. Sofija Jovičić osvojila zlatnu medalju u kadetskoj konkurenciji, Katarina Nacić, Luka Golubović, Ognjen Veljić i Marko Nikolić srebrne medalje, a Sara Rakić, Staša Rakić, Tara Krstić, Janko Potić, Vuk Tošić i Nikola Đurov bronzane medalje. Na dvodnevnom međunarodnom turniru organizaciji judo kluba Levski učestvovalo je više stotina džudista iz 5 evropskih zemalja.